أنفسنا عن الله. اللهم اجعلنا من عبادك وسنتك اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها الإخوة الكرام، أيها المؤمنون والمؤمنات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى زهولا نيغا سلاويمو اي نيغا وليشامو نيمو سبقراومو سبحانه وتعالى ود نيغا اوپوتو تراجيمو كوغا اون سبحانه وتعالى اوپوتي نا براوي پوت نيما نيكو كوغا موجه وزابلو دو ادوست كوغا اون جل شأنه وبرابدنا وزابلو دي اوستوي نيما نيكو كوغا موجه نا براوي پوتو پوتت ازاتيم زيستا يناي اسبراوني يغور الله وغور اناي بولا اوپوتا uputa njegova roba i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. A najgore stvari po din su novotarije, stvari koje nisu utemeljene na riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, niti na riječi njegova poslanika alaihi salatu wa salam, a onda su džehlen, neznanjem, nepravedno pripisane Allahu subhanahu wa ta'ala i poslaniku njegovu. Zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala alladhi kad jama'ana fi hada al-masjid mubarak. Zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas je sakupio u ovom mesjidu odabranom. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da u ovakvim sjelima i okupljanima budemo od međlisa s kojima je Jelle Še'anuhu zadovoljan, i za koje je sallallahu alaihi wa sallam rekao: Majtama qawmun fi bejtin min bujuti Allah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu illa nazilat alaihimu sakinah wa ghashiyatuhumu rahmah وذكرهم الله في من عنده. فسنيش يدنا سكوبنا ودنا رضا سكوبت ويدنا دلاه ويكوشا كاكو بي الله وآيات بروشا وليزوشا ولدين على جل شأنه نيش لني سبوستي بوستو يا نوست سيقور نوست اسبومينو تهين جل شأنه إذا دهشهين ملكي وبهواتي تي إذا هين جل شأنه سبوميني وسكوبوي ما كوي سبولي ودوي سكوبوا وهول أتو سكوبوي ملكا كوي سلاوي وليشا يستوريتي سبحانه. Čovjek je dužan na zemlji da se u Allahovim kućama okuplja kako bi proučavao, izučavao i spoznao šta je to ono sa čim je stvoritelj subhanahu wa ta'ala zadovoljan, i kako bi Allaha subhanahu wa ta'ala obožavao ala basiratin, na ilmu, na znanju. Jer upravo kroz proučavanje i izučavanje dina čovjekov iman se učvršio u njegovom srcu, i Allah subhanahu wa ta'ala u srca takvi omili ljepotu pokornosti, a udali od grijeha i nepokornosti stvoritelju subhanahu wa ta'ala, kome su mnogi izloženi lutajući u neznanju i pokoravajući se šeitanu velijadu billah, odvedeni od Allahovi kuća da provode vrijeme na ovom prolaznom svijetu kao da nikada neće doći pred stvoritelja subhana, koji će ih pitati u što su vrijeme potrošili i da li su bili pokorni i predani stvoritelju subhana. U posljednjem dersu tema onoga o čemu je govoreno jeste al-qada wal-qadr, ispravno poimanje vjere, vjerovanja u Allahovu odredbu i određenje. Pa smo rekli da po tom pitanju su izrodile se mnoge sekte koje su krivo poimile Allahovu odredbu i ono što je Jelle Še'anuhu ostavio čovjeku od slobode izbora da li da vjeruje, da ne vjeruje, kada su mnogi krivo poimili ajete koji govore da ništa se ne događa mimo Allahovog znanja, i da je kufr i nevjera u Allaha subhanahu wa ta'ala je također njegovim znanjem, i da Allah subhanahu wa ta'ala je na određen način htio, a ne želio, da nevjernik bude nevjernikom.
za razliku od onih koji su rekli da upravo je čovjek prisiljen i da sve ono što čini nije ništa drugo do džebr, da je čovjek na to prisiljen i da onaj koji izabrao kufr nije imao drugo do ga izabre to. Naprotiv, el džebrije su sekta koja krivo vjeruje. Znači oni koji smatraju da je čovjek prisiljen da ne vjeruje, da Allah prisilio nevjernike da prihvate kufr, velijadu billah, a vjernike prisilio na vjerovanje. Naprotiv, čovjek ima upravo taj dar i Allah ga žele ženu odabrao i počastio nečim što se zove sloboda izbora, kada mu je dao za mogućnost da vjeruje i ne vjeruje. Zato kaže žele ženu, فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Hoće nek vjeruje, hoće nek ne vjeruje. Zbog toga je žele ženu poslao knjigu, poslao poslanika alaihim salatu wassalam da pozivaju ljudi da vjeruju. Ali nije nikom nametnuto i kaže žele ženu, la ikraha fi din, nikoga nemamo pravo silom prisiliti da vjeruje. Znači da je čovjek taj koji odabire da li će izabrati ovaj ili onaj put Allahovom voljom. Čovjek ništa ne može činiti mimo Allahove volje, ali jelle še'nu nije prisilio na kufr, nego nije zadovoljan kufrom. Kako kaže jelle še'nu, vela jarda li ibadihi l-kufr. Jelle še'nu nije zadovoljan svoji robova da budu nevjernici, voli adbe. Se ne pokoravaju, ali zadovoljni robovi budu pokorni. I zato znamo, znači, da su jedni izabrali pravi put, a drugi izabrali krivi put. Allahovom htjenjem, ali ne prisilom. Kako kaže jelle še'nu, vema teša'una illa in ješa Allah. Ne možete htjeti i željeti ništa do ono što Allah dželle šanuhu hoće. Tako da i nevjernik ne može svojim samovoljom bez Allahovog htjenja izabrati kufr, ali je sigurno da Allah mu dao slobodu da izabere ovaj ili onaj pravac. Pa smo rekli da kadarije kako vjeruju, kako je njihovo poimanje kadara i odredbe, zato se nazivate el kadarije. Šta kažu za djela čovjeka? Da Allah subhanahu wa ta'ala nema nikakva udjela u onome što oni čine. I da Allah subhanahu wa ta'ala ne zna djelo dok ga čovjek ne uradi. Time su pripisali Allahu svojstvo ono kojemu ne pripada i rekli na Allah ono što nije. Kao da jelle še'nu nije znao ko će vjerovat, ko neće vjerovat. To je Allah znao subhanahu. Wa khalaqa kulli shay'in, sve stvorio. I znao da će ovaj izabrati kufr, onaj iman. A znači nije prisilio ga. I oni su rekli kadarije upravo tako, da čovjek ne, da Allah ne zna djelo čovjeka dok ga on ne učini, veli adubil. Naprotiv, prije stvaranja svega djela, Allah subhanahu wa ta'ala ništa nije skriveno, jer je on taj koji svojim znanjem obuhvata sve djela ženuhu. Naam. Zastali smo na riječima muallifa rahmatullahi alayhi, kad kaže, فَهَذَا جُمْلَةُ مَا يَحْتَاجُ إِلَيْهِ من هو منور قلبه من أولياء الله تعالى وهي درجة الراسخين في العلم لأن العلم علمان علم الخلق علم الخلق موجود وعلم في الخلق مفقود فإن كان العلم الموجود كفر وادعاء علم المفقود كفر ولا يثبت الإيمان إلا بقبول العلم الموجود وترك طلب العلم المفقود وتكسو ناشو الإمام التهاوي رحمة الله عليه kad govori, kad spomenuo ispravno vjerovanje ahlu sunnata po pitanju kada i kadara, znači i da je od svojstava i osobine ispravnih sljedbenika po ovom pitanju da ne raspravljaju o kadaru i ne pitaju se, ne ulaze u detalje svega toga zašto je Allah subhanahu wa ta'ala učinio ovo ili ono, da nije svojstvo vjernika da pitaju, jer onaj ko pita zašto je Allah dao slobodu čovjeku da izabere, zašto je stvorio džennet, zašto je stvorio džehennem, znači takva pitanja nije dozvoljno upućivati i postavljati. Imamo pravo tragati za hikmetom i mudrošću, Allahovim naredbama i zabranama, ali ne smijemo, znači, na Allahovo određenje i ono što je Allah dželle šanuhu odredio postavljati pitanje zašto. Zato kaže u nastavku, ovo što je znači ispravnog vjerovanja, to je ono čemu je potreban svaki onaj kome je dželle šanuhu njegovo srce otvorio čistom vjerovanju, pa je postao od Allahovih štićenika, i to je stepen onih koji su obdareni znanjem. Jer znanje u osnovi se dijeli ilmun, ilmun fil halki mevđud, znanje koje je kod stvorenja prisutno, što mogu saznati, a to je upravo ilmu šar'i, znanje po pitanju Allahove knjige, znanje koje je dželle šanuhu dostavio putem poslanika alejhi selam,
Znači to znanje moramo saznati dok učiti, a imamo znanje va ilmul fil khalqi mafqud. Znanje koje čovjek iz stvorenja ne može dok učiti. A to je od nekog znanja koje je djelešeno od gajba ostavio, da ne znamo o tome. Kako žive mrtvi posle smrti, detalji znanje tog života nije nam poznato. Sve detalje u džennetu, kako provode, kako. Znači Allah subhanahu wa ta'ala djelimično opisao, ali čovjek onome što djelešeno nije obavijestio, znanje kad će nastupiti sudnji dan i slično, to znanje stvorenja ne znaju. فإن كار العلم موجود كفر فهناي كوزانيه تي знание koje je prisutno među stvorenjima to da je Allah subhanahu wa taala podučio roba kako treba Allaha vjerovati putem objave putem poslanika ali se to već ram kako se treba pokoravati stvoritelju to znanje kozanije će oni nevjernici ili adbe znači rob mora znati to kako će Allah robovati kako će biti predan Allahu subhanahu wa taala i podučio je putem poslanika ali robove kako trebaju biti predani stvoritelju kozanije će takvo znanje i zapostavi učinio je kufr vadijao li ilmu mafkudi kufron a pozivanje da čovjek zna gajb da zna kad će nastupiti kijametski dan da zna koliko će ko živjeti da zna ono što je sakriveno pozivati se na takvo znanje isto znači kufron od sihirbaza i oni koji su lažima se služili da govore ono što ne znaju o gajbu znači ti takvi čine kufron vala jesbutu l'imanu illa bi kabuli l'ilmi a iman ispravan neće se potvrditi osim tim da prihvati znanje koje je dozvoljeno, a napusti znanje koje ne može dopustiti. Šarh. Al-išaratu bi qavlihi, fahada ila ma taqaddama zikruhu, mimma yajibu itiqaduhu wal amalu bihi, mimma jaet bihi šariatu. Zato, kad kaže ovo, je ono što treba da znamo od znanja, to je se upravo odnosi na vjerovanje i rad po onome što je došlo u šariatu. Vahije darajatu rasihina fil ilm. To je stepen oni koji su znanjem ispravno obdarani. Znači koji su pojmili i shvatili da Allahova knjiga i Allahova riječ i riječ poslanika alejhi salatu vesselam je upravo vodilja ispravnog bitisanja i vjerovanja čovjeka i rada po tome. Aj ilmu ma jaa bihi ar-rasul jumlatan wa tafsila nafyan wa ithbata wa ya'ni bil ilm al-mafqud ilm al-qadar alladhi tawahu Allahu an anamihi. To jest, znači da prvo znanje koje je prisutno, to je ono sa čim je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A znanje koje nije čovjek ne može dokučiti jeste upravo znanje kao što je ilmul qadar alladhi tawahu Allahu an anamihi. Kao to zašto je dželle šanu pitanje ostavio da neko vjeruje a drugi da ne vjeruje i tu mogućnost dao čovjeku, o tome nismo i nemamo pravo pitati. Wa nahahum an maramihi. I zabranio je stvorenjima da o tome raspravljaju. Wa ya'ni bil ilm al mawjud ilm al sharia usulaha wa furuha. Faman ankara shay'an mimma jaa bihi ar-rasul kana min al-kafirin. ومن ادعى علم الغيب كان من الكافرين znanje koje je prisutno jeste upravo al-ilm al-sharia znanje koje je došlo putem objave sa njegovim temeljima i svim onim što obuhvata pa ko zanijeće nešto od onoga što je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem postao je nevjernik velijadu billah ومن ادعى علم الغيب a onaj ko se poziva da zna gajb kana min al-kafirin isto tako je od nevjernika kaže dželle šanu u objavi عالم الغيب فلا يظهر على غيبه احد الا من ارتضى من رسول لا يجل شانه تايكو اذنا تاين اسوء يغيب يتوني بوكازي ينشتو اوتوغا اوسيم نكوم بوسلانيكا سكوي ما يزاد ولا جل شانه سورة الجن 27-36 آية وقال جل شانه ان الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الارحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير سبحانه وبيوي وسورة اللقمان 34 آية جل شأنه كسبه من يغيب زنان يبيزن عز الغيب كاشي إن الله عنده علم الساعة الله يا تاي سبحانه وتعالى كوي إزنا كرسي نسوبتي قيام سكيدان وينزل الغيث يوني تاي كوي سبوس لكيشو ويعلم ما في الأرحام إزنا أنه سمايك نسي وتربي وما تدري نفس ماذا تكسب غدا جويك نزنا شتاشيكا سوترا ستيشي وما تدري نفس بأي أرض تموت جويك نزنا أخويش بريد الزمن أمريتي إن الله عليم خبير الله سبحانه وتعالى تايكوي سوزنا يكوي أسلمه بابيشتن ولا يلزم من خفاء حكمة الله تعالى علينا عدمها ولا انتفاؤها جهلنا حكمته ألا ترى أن خفاء حكمة الله علينا في خلق الحيات والأقارب
والفأر والحشرات التي لا يؤلم منها إلا المذرة لم ينفي أن يكون الله تعالى خالقا لها، ولا يلزم أن لا يكون فيها حكمة خفية علينا، لأن عدم العلم لا يكون علما بالمعدوم. Zato čovjek ako nije dokučio hikma, mudrost onome što žele ženu stvara, to ne znači da onome što žele ženu stvara nema mudrosti. Kao što je primjer da žele ženu stvara zmije, al-akarib, miš ili bilo čega od životinja koje nanose štetu, neka čovjek ne zna, misli da je u tome samo šteta, a u stvari u tome je hikmatullah koje čovjek ne može dokučiti u stvaranju tih životinja i toga. Znači nije čovjek u mogućnosti da sve to zna. I ako to znači čovjek nije dokučio to, ne znači da nema mudrost u stvaranju takvih stvorenja. Wa qawluhu wa nu'minu bil lawhil wal qalam wa bi jami'i ma fihi qad rukim. Riječi imam Tahavi rahmatullahi alayhi da ahlu sunna su od oni koji nu'minu bil lawh, koji vjeruju u lawhil mahfud. Znači knjigu koju žele še'nuhu je stvorio i kalem koji je upisao sve što će se događati, vođemi ima fihi kad ruhim, i sve ono što je u toj knjizi upisano. Šerh, tumačenje toga, kale ta'ala, bel huva Kur'anum Majid fi lauhim mahfud. Suratul Buruđ, 21. i 22. ajet. Bel huva Kur'an Majid, zaista je on Kur'an veličanstveni fi lauhil mahfud, u listu u knjizi čuvan. روى الحافظ أبو القاسم الطبراني بسنده إلى النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الله خلق لوحا محفوظا من درة بيضاء صفحاتها من ياقوت حمراء، قلمه نور وكتابه نور، لله فيه كل يوم 60 و300 لحظة، يخلق ويرزق ويميت ويحيي ويعز ويذل ويفعل ما يشاء. أبو القاسم الطبراني sa senedom do poslanika sallallahu alaihi wa sallam prenosi da je rekao alaihi salatu wa sallam: Allah subhanahu wa ta'ala stvorio je lauhil mahfuz čije su stranice od dragulja, a njegov kalem je nur od svjetlo i njegovo pisanje je svjetlo. Lillahi fihi kulli jom, Allah subhanahu wa ta'ala u svakom danu ima u njemu 60 و300 360 trenutaka u kome dželle šanuhu jahluk stvara i obskrbljuje i umrtvljuje i oživi, uzvisuje nekoga, ponizuje drugog, i čini što hoće dželle šanuhu. Al-lawhul madhkur, spomenuti lawh i knjiga, huwa alladhi kataba Allahu maqadir al-khalaiq fihi, je upravo ta knjiga u kojoj je dželle šanuhu upisao odredbu stvorenja. Wal-qalamul madhkur, kalem i pero spomenuto, huwa alladhi khalaqahu Allahu wa kataba bihi في اللوح المذكور. To je upravo kalem koji je dželle šanuhu stvorio i sa kojim je upisano sve od odredbe u toj knjizi. Kema fi sunan Abi Davud an Ubadete ibn Samit radijallahu ta'ala anhu qal: Sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam yaqulu: Awwalu ma khalaqa Allah ta'ala al-qalam, fa qala lahu uktub. Qala: Ya Rabbi, wa ma uktub? Qala: Uktub maqadir kulli shay'in hatta taqum as-sa'ah. Od Ubadete ibn Samita radijallahu ta'ala anhu, Allah zadovoljan s njim, da je čuo Allahova poslanika sallallahu alaihi wa sallam da je rekao: Awwalu ma khalaqa Allahu ta'ala al-qalam, prvo što je stvorio dželle šanuhu jeste kalem. Pa je rekao dželle šanuhu: Uktub, u značenju piši. Qala: Ya Rabbi, rekao je kalem: Gospodaru, šta da pišem? Qala: Uktub maqadir kulli shay, upiši odredbu svega stvoreno, svega uktub maqadir, sve što je određeno do kijametskog dana. U ovom hadisu nam upravo vidimo da dželle šanuhu je stvorio knjigu i stvorio kalem, a u toj knjizi kalem je upisao sve što će se dogoditi do kijametskog dana. Wahtalafa al-ulama'u hal al-qalam awwal al-makhluqat, ulema se razišla po pitanju da li je pero prvo od stvorenja koje je dželle šanuhu stvorio. Ala al-qawlayn, na dva مشلينا ذكرهما الحافظ أبو العلاء الحمداني أصحهما أن الأرش قبل القلم. سبمينو يا فرو وضع مشلينا وبيدان استوارانا شتاي جل شينو فرو استوريو يدنا ودي دا يا أرش استوري تلا سبحانه وتعالى فرو استورينا شتاي جل شينو استوريو
Zato ćemo vidjeti tefsir pojašnjenja ovoga, jer ovaj hadis govori upravo da prvo što je stvorio od ovoga svijeta je kalem, ili nakon što je stvorio kalem, prvo što mu je rekao, jer imamo dvije verzije hadisa u kome se prenosi أَوَّلَ مَا خَلَقَ اللَّهُ الْقَلَمُ. Prvo kada je stvorio kalem, rekao mu je piši. Znači ne znači da je stvorio kalem prvo, nego čim ga je stvorio, prvo što mu je rekao bilo je da piše. Ili drugo mišljenje koje povezuje u vezi oba hadisa da je arš prije kalema, jeste da od ovoga svijeta i od događaja stvorenja upravo je kalem prvi. أن الْأَرْشَ قَبْلَ الْقَلَمُ لما ثبت في صحيح من حديث عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وعبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما الله سدى بن سلمة ذلك الله بصلانك عليه الصلاة والسلام قدر الله مقادير الخلق قبل أن يخلق السماوات والأرض بخمسين ألف سنة وأرشه على الماء لا يجل شأن ودريد بستورينا بريا نقصد يستوري نبسا يزملو نفلسيت هلادا قدينا وأرشه على الماء أن يقو أرش نبدي فهذا صريح أن التقدير وقع بعد الخلق الأرش تقول هو حديث يشنق ويشنق وده يؤدرد با استورينما بلا ناكن استوران أرش والتقدير وقع عند الأول خلق القلم هذا يؤدرد با يتوشتو تسلو قدتي وبرو جل شأنه ودريديو عند كده يستوريو قلم وكده ميناريديو استشه دو بيشي بحديث أبادة هذا ولا يخلو قوله أول ما خلق الله القلم إلى آخره إما أن يكون جملة أو جملتين فإن كان جملة وهو صحيح كان معناه أنه عند أول خلقه قال له فزناتينا نتدا ريج أول فربو ودونغا شتو استوريو دا نسي كونتكس وزناتينا حديثا دا يتو فربو شتو يجل شأنه نريديو قلمه دا بيشي دا نزناتي تو دا يقلم فربي استورن ili da bude, kako kaže u hadisu, da bude znači u nominativu, a onda u tom značenju znači da je kalem od ovih stvorenja koja su stvorena, prvi što je stvoren na ovome svijetu. Fa yattafiqu al-hadithan, i na takav način nema kontradiktornosti između jednog i drugog hadisa. Fa hada al-qalamu awwalu al-aqlami wa afdaluha wa ajalluha. I ovo je prvi kalem koji je Jalla šanuhu stvorio i on je najodabraniji. وقال غير واحد من أهل التفسير أبتنا المفسر أكاجي كتماتين الله بريتي نون والقلم وما يسترون إنه القلم الذي أقسم الله به في قوله تعالى ليتو براو قلم كوين سجل شأنه زقلن وسورة النون وما يتو براو شنون نون والقلم وما يسترون وبرو من درقو ما يتو سورة النون دا سجل شأنه زقلن يوم قلم to ističe veličinu i odabranost onoga što je stvorio Jalla šanuhu, znači da Allah subhanahu ta'ala je spomenuo ovaj kalem i većina mufessira smatra da je to upravo ovaj prvi kalem koji je Jalla šanuhu stvorio. Wal kalemu thani, drugi kalem, kalemu l-wahj, kalem objave, wa huwa alladhi yuktabu bihi wahyu Allahi ila anbiyaihi wa rusulihi, a to je kalem koji piše objavu koja se dostavlja poslanicima Allaha subhanahu wa ta'ala. وأصحاب هذا القلم هم الحكام على العالم والأقلام كلها خدم لأقلامهم وقد رفع النبي صلى الله عليه وسلم ليلة وسري به إلى المستوى يسمع فيه صريف الأقلام فهذه الأقلام هي التي تكتب ما يوحيه الله تبارك وتعالى من أمور التي يدبر بها أمر العالم علوي وسفلي أجي ده برو غرسة قلمة قلم كوي سوزا بيسا ودرد بستورينيا أدروغا غرسة قلمة كوي بيشو događaje koje je Jalla šanuhu odredio stvorenjima, kao što je objava, kao što je od svega onoga što treba da se događa kod stvorenja, kako kaže kada je sallallahu alaihi ve sellem prenesen stvoritelju subhanahu wa ta'ala da je čuo sallallahu alaihi ve sellem sarif al-aqlam, tragove kalema koji pišu sve ono što treba od naredbi stvoritelja subhanahu wa ta'ala. Qawluhu falau istema' al-khalku kulluhum ala shay'in katabahu Allahu ta'ala أنه كائن ليجعلوه غير كائن لم يقدروا عليه ولو اجتمعوا كلهم على شيء كتبه الله فيه أنه غير كائن ليجعلوه كائنا لم يقدروا عليه جف القلم بما هو كائن إلى يوم القيامة ريتي إمام تهاوي رحمة الله عليه فقد بسسوست ورين ساكو بلا دانشتو دونوغا شتو يجل شأنه ودريديو da učine da se ne dogodi, nisu u mogućnosti to da urade.
Znači ono što je Dželle Šanuhu odredio, naredio kalemu da upiše, to se mora dogoditi. Ili kad bi se svi od stvorenja sakupili, da nešto od onoga što je Dželle Šanuhu nije odredio da to bude, nisu u mogućnosti to učiniti. Jer je kalem upravo opisao sve što će biti do kijametskog dana. تقدم حديث جابر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال جاء سراقة بن مالك ابن جؤسم فقال يا رسول الله بين لنا ديننا كأننا خلقنا الآن في من أمن اليوم فيما جفت به الأقلام وجرت به المقادير أو أم فيما يستقبل قال لا بل فيما جفت به الأقلام وجرت به المقادير تهدسه سراقة ابن مالك ابن جؤسم الى بصلانيك صلى الله عليه وسلم فمركه بصلانيكه فياسي نام دين كاو دا smo sad stvoreni zbog čega danas radimo i da li radimo po onome što je kalem upisao i što je određeno i da li ćemo raditi u skladu s tim kasnije kaže صلى الله عليه وسلم ne nego da radit ćete upravo onako i radite kako je kalem upisao i kako je već odredbom upisano. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم وابن عباس رضي الله تعالى عنه ده ركاو يشاو سم إذا بصلانيك صلى الله عليه وسلم ويدنم دانو فيركاو عليه الصلاة والسلام يا غلام ألا أعلمك بكلمات ركاو يا صلى الله عليه وسلم أو ملديتو ألا أعلمك زرنيش إذا تبودو شيء مريشيما احفظ الله يحفظ احفظ الله تجد تجاهك إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله وأعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك وإن اجتمعوا على أن يدروك بشيء لم يدروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الأقلام وجفت الصحف رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح وابن عباس رضي الله تعالى عنه da je išao iza poslanika alaihi salatu wassalam pa je rekao alaihi salatu wassalam ja gulamu o mladiću ala uallimak da te ne podučim riječima pa je rekao sallallahu alaihi wassalam ihfadillaha jahfadka čuvaj Allaha subhanahu wa ta'ala on će čuvati tebe. Kako čuvati Allaha subhanahu wa ta'ala? Upravo značenje ovoga jeste čuvaj Allahove naredbe, izvršavaj ono što ti naređuje, ostavi ono što ti Dželle Šanuhu zabranjuje, Allah će te čuvati. Znači, ovdje imamo riječ Muhammeda a.s. da uzrok muhafazati Allahi ala abdi, uzrok čuvanja roba od strane stvoritelja subhanahu ta'ala, da rob drži do njegovi naredbi i zabrana. Čuva Allaha subhanahu ono što je naredio. Ovdje imamo često izraku, ovu izraku malo ko da spomene, u kontekstu našeg naroda kažu čuvaj se, Allah će te čuvati. Ta izraka ima konteksta ispravno, uzmi uzrok pa se onda osloni na Allaha subhanahu wa ta'ala. Ali upravo ova izraka, čuvaj Allahove za naredbe, izvršavaj, ostavi njegove zabrane, pa ćeš onda biti čuvan. Jer ako čovjek to ne izvršava, koliko god da se čuva, neće ga Allah čuvati. Ako ti radiš ono što Allah zabranio, ne izvršavaš ono što ti Allah naredio, onda ne možeš se nadati Allahovom čuvanju. A kad čovjek izvršava ono što mu Dželle Šanuhu naređuje, da onda neminovno Allahova zaštita i pomoć, zato savjet poslanika sallallahu alaihi sallam ibn Abbasu da drži do Allahovi granica i naredbi, ihfadillaha tajidhu tujahak, čuvaj Allaha i njegove naredbe, ono što ti naređuje, naćeš ga ispred sebe, naćeš ga da bude taj koji će ti u svakom momentu, znači, bit da te čuva, da te prati, da te potpomaže Dželle Šanuhu. Idha sa'alta fas'alillah, a kad tražiš i moliš, moli Allaha subhanah. وإذا استعنت فاستعن بالله فالاستنسكي تراجي بموش استنسكي تراجي سمو ود الله سبحانه وتعالى وعالم جناي أن الأمة كابي سسرسية تخبيو داتي ونشمو بموغنو نموغوتي بموش أكو تو جل شأنو نبدتي داتي نكا جويك تراجي سوى بردوزمة أو نوصل لأن تراجي ود الله سبحانه ودي أبرو ناردبا يوبا وزاروبا دا سيوبرا الله سبحانه وتعالى دا ود نيغا مولي da od njega traži i da niko ne može ni pomoć ni odmoći mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Kad kete va in istemao ala in je durruke bi šeji, kad bi se sav svijet sakupio da ti naškodi u nečem, da ti se osvijeti, da ti napravi belaj, znaj da ti to niko ne može učiniti ako Allah subhanahu wa ta'ala bude svijet zaštiti. Znači Allahova zaštita i pomoć
robu koji se istinski oslanja na Allaha subhanahu wa ta'ala. I kao kaže u koncu, kad ketabahu Allahu lek rufiat il aqlam, kalem mi su već uzdignut, znači kalem više ono što je upisano je upisano, wa jafati suhuf, a stranice su se osušile onoga što je kalem ispisao. Fi riwayati ghayri Tirmidhi, a u drugim predajama isto u kontekstu hadisa, ihfad Allaha tajidhu amamak, čuvaj Allaha subhanahu wa ta'ala, nađi ga ispred sebe. تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة زناي زا الله سبحانه وتعالى قد ينيبل قد سيبونوك زدرولة قد يماشي ميتا قد يسلقك قدربا زناي زا الله بولي زاهو على الله سبحانه وتعالى نتومي نمو يسا زبورا ويتي وندا زناي دا سي الله سبحانه وتعالى زناتي زا تبه قد بوديشو بولشتي قد بوديشو اسكوديسي قد بوديشو نزنام جيمو نيسي الله يسنسكي نسي الله سبحانه وتعالى تراجي ودربا da zna za njega u svakom stanju. Valam enama ahtake lam yakun li yusibak, i znaj ono što te nije zadesilo nije moglo da te ono što te valam enama ahtake lam yakun li yusibak, znači ono što te promašilo, što te nije stiglo, znači nije ti propisano da bude za tebe. Wa amma ma asabaka lam yakun li yukhtiak, a ono što će te zadesiti, što ti je došlo, znači nije moglo da te promaši. وَعَلَمْ أَنَّ النَّصْرَ مَا الصَّبْرِ, i znaj da je pomoć uz strpljivost, znači da Allahova pomoć dolazi strpljivom. Čovjek kad osabri u svemu, onda sigurno neka se nada Allahovoj pomoći. وَأَنَّ فَرَجَ مَا الْكَرْبِ, i da izlaz iz belaja upravo je nakon šidde, nakon nečega kad dođe teško, najteži, onda očekuj faraj. Znači zato izraz kako dara pa ostala da kažu, kad čovjek vidi ne zna kuda više, nek se očekuje brzo izlaz, da se mala da vidi nema, došlo mu dovolj najteže na fistanja, onda nek se nada izlaz. Nam, anna ma'al usri yusra, i da je sa poteškoćom olakšica. Znači Allah subhanahu wa ta'ala prema svojim robovima samilostan, iskušava je i u dobro i u zlu, da vidi da li u svim tim momentima imaju čvrst oslonac na stvoritelja subhanahu wa ta'ala. I ako rob istinski se oslanja na Allaha subhanahu wa ta'ala, onda u svakom stanju se osjeća prijatno i nikad mu ne može šeitan prići da bi se zaboravio i da bi se udalio od Allahove milosti i vjere u Allaha subhanahu. وَقَدْ جَاءَتِ الْأَقْلَامُ فِي هَذِهِ الْأَحَادِيثِ وَغَيْرِهَا مَجْمُوعَةً فَدَلَّ ذَلِكَ عَلَى أَنَّ لِلْمَقَادِيرِ أَقْلَامًا غَيْرَ الْقَلَمِ الْأَوَّلِ. Zato su mnogi hadisi došli koji govore o peru, tako da potvrđuju da ima više kalema, znači aklam, množina od kalem, pero, više pera koja su zapisala određene stvari. Pa kaže, alladhi taqaddama dhikruhu ma'a lawhil mahfuz, walladhi dallat alayhi sunnatu anna al-aqlamu arba'a. Ono na što podsjeća sunnet poslanika sallallahu alayhi wa sallam, da imaju četiri vrste pera. Prvo, wa hadha taqsim ghayru taqsim muqaddam dhikruhu. Prvo, al-kalamu al-awwal al-aam al-shamil li jami'il makhluqat. Prvi kalem koji upravo obuhvata sva stvorenja, wa huwa alladhi taqaddama dhikruhu ma'a lawh. A to je ovaj kalem koji je spomenut zajedno sa levhom mahfudom. Drugi kalem, hina khalaqa Adam alaihi salam, wa huwa kalemun amun ejda. Lakin li bani Adam, varada fi hada ajatun tadullu, ala anna Allahe qaddara a'mala bani Adam, wa arzaqahum, wa ajalahum, wa sa'adatahum, akiba khalqi abihim. Druga vrsta kalema jeste kod stvaranja Adam alaihi salatu wassalam, da je taj kalem upravo opisao sve ono što će zadesiti sinove Adam alaihi salatu wassalam, od toga što im je obskrba, kad im je smrt, da li će biti sretni i nesretni. El kalamu thalis, treći kalem, hina yursalu l-melek ila l-đenin, fi batni ummihi, fa janfuhu, fihi ruh, va yu'maru bi erbe i kalimat, yuktabu rizquhu, va ajaluh, va amaluh, va šakijunam, au sa'id, kema varada fi fila hadis sahiha. Treća vrsta kalema jeste, dok je dijete u utrobi majke, da dolazi melek, koji nadahne plod dušom i onda bude upisano četiri stvari. Bude mu rizik upisan, njegova smrt, njegova djela i da li će biti sretni od nesretni. I četvrta vrsta kalema, al mevdu al abd inda bulugihi alladhi bi ejdi il kiram il katibin. A to je vezano za pisanje od strane meleka, kiram il katibin, koji počnu da bilježe djela roba kad postane punoljetan. Onda Allah subhanahu wa ta'ala šalje meleke koji posebno perima bilježe sve što čovjek čini. Za razliku od djeteta koji nije odgovorno i kome djela ne budu pisana, nego onome staratelju koji se brine o takvom djetetu.
وإذا علم العبد أن كل من عند الله فالواجب إفراده سبحانه بالخشية والتقوى فقد رب سزنا دا يسبد على الله سبحانه وتعالى وان دا ينانيه مؤبوزة دا بوده استراحه وبشتوانيه وبغبوياذنسي وستوريته سبحانه وتعالى قال جل شأنه فلا تخشوا الناس واخشوني وزناتيه سورة المائدة تتردسيتي جيتتهم آياته نمويت سبويتي لودي نكو سبويتي منه الخشية Znači da istinski rob koji vjeruje Allaha subhanahu wa ta'ala zna da mu je određeno sve i da ga, zna što ga čekat da ne osjeća strah od nekoga drugog da smrt mora doći onim putem kojim je propisana i da takav način kad ga neko zastrašuje, kad ga neko nečim prijeti ovim i onim da kaže, ova to je Allahova odredba nemaš ti snagu dati ni život ni smrt, Allah je taj koji je odredio to i zato nemoj se bojati فَلَا تَحْشَوُ النَّاسُ وَحْشَوْنِ nemojte se ljudi bojati, bojite se mene, kaže Đelešanu ili va i ja je farhabun i samo od mene strahujte, kaže Đelešanu Surat al-Baqara, 40. ajet va i ja je fattakun i samo se mene bojite istinski va men yuti illaha wa rasulahu va jahša allaha va jatak va jatakhi fa ulaika humul faizun Surat al-Nur, 52. ajet a onaj ko se Allahu bude pokoravao i poslaniku njegovu i bude se Allaha bojao istinski to su oni koji će uspjeti قال جل شأنه هو أهل التقوى وأهل المغفرة أن يتاي جل شأنه كما بريد كي دوستو عندك سبويمو يون يتاي كي يوبراشتا جل شأنه ونظائر هذا المعنى في القرآن كثيرة يمنقو يعايتا كي يوم كونتكستو بغره نحن دا إستنسكي رب تربى دستره يسمو دا الله سبحانه وتعالى سمو إستنسكي نيكا بوي يلتو إستنسكي بريبا دا أوبرا ونيمو ستوريتلو سبحانه ولا بد لكل عبد أن يتقي أشياء فإنه لا يعيش وحده ولو كان ملكا متاعا فلا بد أن يتقي أشياء يراي بها رأيته فحينئذ فلا بد لكل إنسان أن يتقي فإن لم يتقي الله اتقى المخلوق والخلق لا يتفق حبهم كلهم وبغضهم زبوك توقع يوبا بزا برما ستورين مادا سسامو إستنسكي بويا الله سبحانه وتعالى يلي أنت يديني كوي دوستا ينتقى فإي بلدار كوي ما بلاست إما أدغورنو زوني كويسو i on mora da vodi računa i da se boji Allaha subhanahu wa ta'ala jer u protivnom, ako se rob ne bude bojao stvoritelja subhanahu wa ta'ala i to bude zanemario onda neminovno će se morati bojati neki od stvorenja znači onaj ko se ne boji Allaha, on se boji nečeg drugog bude rob nečega što nije dostojno robovanja a istinski je predan rob stvoritelju subhanahu wa ta'ala Allah ga sačuva toga od robovanja nekome drugom i strahovanja od stvorenja a onaj ko nije istinski predan bogobojaznosti stvoritelja subhanahu wa ta'ala onda je sigurno i neminovno da bude rob šeitana i da strahuje od njihovih spletki i onoga što oni nameću čovjeku فَلَا يُمْكِنُمْ يَرْدَاهُمْ كُلُّهُمْ كَمَا قَالَ شَافِي رَدِيَ اللَّهُ تَعَلَى عَنْهُ رَدِيَ النَّاسُ غَيَةٌ لَا تُدْرَكُ فَعَلَيْكَ بِالْأَمْرِ الَّذِي يُصْلِحُكَ فَالْزَمْهُ وَدَعْ مَا سِوَاهُ فَلَا تُوَانِيهِ فَإِرْضَاءُ الْخَلْقِ لَا مَقْدُورٌ وَلَا مَأْمُورٌ وَإِرْضَاءُ الْخَالِقِ مَقْدُورٌ وَمَأْمُورٌ navodi ovom kontekstu riječi imam Šafija rahmetullah alejhi koji kaže oni koji žele da udovolje ljudima nikad to neće uspjeti znači onaj ko misli da će udovoljiti svakom nikad to neće postići zato je na tebi da vodiš računa da činiš ona djela koja će ti učiniti da budeš od onih koji si na ispravnom putu a ostavi ono što nije to jer irdaul halki la makdurun nije nam propisano niti je u kaderu upisano da ćemo zadovoljiti sva stvorenja znači nikad ne možemo biti da svako bude s nama zadovoljen i niti nam je to naređeno ali nam je naređeno da zadovoljimo stvoritelja Subhane da Allah bude s nama zadovoljen i da izvršavamo ono što nam on naređi zato je rekla u nas izraka u ovom kontekstu imam Šafije nije se rodio koji je narod ugodio znači nikad ne možeš svim stvorenjima ugoditi ugodio Allahu Subhanehu wa ta'ala neka Allah bude zadovoljen pa makar sav svijet bio nezadovoljen s tobom. Jer ako čovjek svima udovolje, Allahu ne udovolje, ništa nije postigao do propasti. Ako je Allah s nama zadovoljan, onda sam svijet ako nije s nama zadovoljan, nećemo propasti. Pa ejdan fel mahluku, la yugni anhu min Allahi šeja, tako stvorenja, znači ne mogu ništa mimo Allahove volje učiniti. Fa idha taqal abdu rabbahu, a kada se rob boji gospodara, stvoritelja subhanahu wa ta'ala, kafahu ma'unatan nas. Allah ga sačuva od poniženja ljudi, كما كتبت عائشة إلى معاوية رضي الله تعالى عنهما قال صلى الله عائشة رضي الله تعالى في اسم معاوية رضي الله تعالى عنهما روى المرفوعا
وروي موقوفا عليها من أرضى الله بسخط الناس رضي الله عنه وأرضى عنه الناس، ومن أرضى الناس بسخط الله آد حامده من الناس ذامة، فمن أرضى الله كفاه مؤونة الناس ورضي عنه. ثم فيما بعد يرضون إذ العاقبة للتقوى ويحبه الله فيحبه الناس. لا عيشة رضي الله تعالى عنها الله صلى الله عليه وسلم معاوية رضي الله تعالى عنه الله هي زدولا زوني كوچيني كوچيني ديالا سكوي مع الله سبحانه وتعالى زدولا فانا كريو سيدوغدي دا يلودي بودو سنيم زدولا اونا يكو دولي لودي ما u a time se usprotivi stvoritelju subhanahu wa ta'ala, na kraju će Adil Lešenu dati da i taj narod uzvrati njemu, znači ne bude zadovoljan s njime. Upravo, jer ako čovjek nekad dovolja onom što Allah nije zadovoljan, putem svijetem zavede, znači želi da ugodi nekome drugom, da učini djelo na zadovoljstvo ljudi, ti isti ljudi kojima si udovolio, sutra će ti kostati glave, ako Allah tim nije zadovoljan, da te Allah kazni putem njih. Ali udovolji Allahu subhanahu wa ta'ala, pa će te Allah subhanahu wa ta'ala sačuvati čak i od onoga što mrze i preziru u srcima ti što činiš ono što Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljen. Jer u vjerodostojnoj predaji od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao Ida ahaballahu abda nada ya Jibril, da je rekao sallallahu alejhi ve sellem, kada Allah subhanahu wa ta'ala zavoli svoga roba, nada ya Jibril, pozove i kaže dželle šanehu o ya Jibrilu, o Jibril, inni uhibbu fulanan fahibbahu, ja volim tog i tog pojedinca, fahibbahu fayuhibbuhu Jibril, pa ga i ti zavoli, pa ga zavoli Jibril alaihi salatu wasalam. Thumma yunadi Jibril fi sama, onda Jibril alaihi salatu wasalam u nebesima kaže inna Allaha yuhibbu fulanan fahibbuhu, Allah subhanahu wa ta'ala zavoli ovoga roba, pa ga i vi zavolite od meleka i oni koji su u nebesima koji slave veličaju Allaha subhanahu. فيحبه أهل السماء فقزوله استنمنيت نبيسا. ثم يودع له القبول في الأرض, عند مبودة نزيم ندات دبودة بريخوة القبول, نحن دقاء بريخوة يتيني, نحن دقاء بريخوة يتيني. الله سبحانه وتعالى ووهي بردي وبرو قد الله جل شأنه بودة زدو لنسى سويم ربهم عند داية دا يستورين بودو بودري جنانهم. نعم, فقد بين أنه لا بد لكل مخلوق من أن يتقي إما المخلوق وإما الخالق. إذا وقاس رزوميتي ذا شوفيك إلتش سبويتي الله سبحانه وتعالى إلتش سبويتي استورين والعياذ بالله. وتقوى المخلوق ضررها راجه على نفعها, أولا يكو سبوي استورين عند أمو توبود إبراج نروجن. وتقوى الله هي التي يحصل به السعادة, أكو شوفيك بود سبويا استورت الله سبحانه وتعالى, to je ono sa čim čovjek postiže sreću i ovoga i onoga svijeta. Fa huwa subhanahu ahlun littaqwa, ja Allah je taj subhanahu wa ta'ala koji je dostojan da ga se bojimo. Wa huwa aidan ahlul maghfira, i on je taj koji nam oprašta. Fa innahu huwa alladhi yaghfiru dhunub, la yaqdiru makhluq ala an yaghfira dhunub, jer stvorenja nisu u mogućnosti da oproste nekome grijeh, a Allah subhanahu wa ta'ala tako i oprašta. Wa yujira min adabiha ghayruhu, i on je taj koji stane čovjeka sačuva belaja i kazne. وهو الذي يجير ولا يجار عليه, قال بعض السلف, neki od prvih prethodnika su rekli, mahtaje taqiyun qat, onaj ko je bogobojazan i istinski se boji Allaha subhanahu wa ta'ala, on nikad ne treba drugog, u smislu nije ovisan od drugog ako se istinski boji Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže jalla shanuhu u objavi, ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب, suratu talaq, drugi i treći ajet, u značenju ko se istinski predaje i boji Allaha subhanahu wa ta'ala, Allah jalla še'nuhu mu daje izlaz iz svake situacije i obskrbljuje ga odakle se ne nada. Znači ovdje ovaj ajet as-salaf prve generacije su razumjele da ako je čovjek istinski bogobojazan i ako se istinski boji Allaha subhanahu wa ta'ala, da u svakoj situaciji Allah je taj koji je garant njegove pomoći. فقد دمن الله للمتقين ان يجعل لهم مخرجا, يريد يعني جل شانه غارانتوا دا شي داتي ازلا زونيما كوي سو استينسكي بوغو بوياسي مما يديق على الناس, وان ان يرزقهم من حيث لا يحتسبون, اذا هين اوبسكربي وداخل سي نايما ينادايو. فاذا لم يحصل ذلك دل على ان في التقوى خللا, اخو ستون دوغاجا وندا يتو دوكاز دا تشوفيك ني استينسكي بوغو بوياسي والعياذ بالله. فليستغفر الله, فانا كاسي استينسكي بوكا يا الله سبحانه وتعالى, وليتوب إليه,
سبقيانهم استغفارهم. ثم قال تعالى قال جل شأنه ومن يتوكل على الله فهو حسبه. أنا إكو سيستنسكي نا الله أصلني ونمو يدولا توكل ودنا يدبرني ديلا استراه ود الله سبحانه التوكل الخشية وتكون بردنا وسط الله سبحانه وتعالى عند الله جل شأنه تبودي سوين بوته بما إداية إزلا سويكو ونقوى كقوان أمية سبحانه. وقد ظن بعض الناس أن توكل ينافي الاكتساب أنكي يدودي سو ومثل إداية توكل تبرست أصلنا الله سبحانه وتعالى وسبروتنست سأوزمانيم أزروكا مثلتي da je dovoljno da se čovjek oslanja na Allaha, ne mora ništa da čini da radi. Naprotiv, nije to ispravno oslanjanje na Allaha. Wa ta'atil asbab, jer moramo uzeti uzroke, wa anna al-umura idha kanat muqaddaratan fala hadata ila al-asbab. Wa hada fasid. Onaj koji tako vjeruje, krivo vjeruje. Fa inna al-iktisab minhu fardun wa minhu mustahabun wa minhu mubah. Jer sticanje i rad, nešto je od toga fard, a nešto je mustahab, a nešto mubah. ومنه مكروه أي ما نشغى شتو مكروه حرام زبراني كما قد عرف في موديه. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم أفضل المتوكلين محمد صلى الله عليه وسلم بيو يدني كويسني بولي أصلنا ونا الله سبحانه وتعالى يلبس لأمة الحرب ويمشي في الأسواق للاكتساب بيو يدني كويس في بريما وزبوربو بيوني كوي أدلزيو نميست ترقوينه حتى قال الكافرون رسم ركلوني كوي نبيرويو ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق اشتا يوم بصلانيكو عليه الصلاة والسلام يدي إهرانو يدي وفي زمان قال سجل قال أني ما قصدرت الله سبحانه وتعالى زرت دجيني دور. ولهذا تجد كثيرا ممن يرى أن الاكتساب ينافي توكل يرزقون على يد من يؤتيهم إما صدقة وإما هدية وقد يكون ذلك من المكاس أو الوالي شرطة أو نحو ذلك وهذا مبسوط في موضعه. Zbog toga ti koji ne ustanu da rade i da budu od onih koji su prihvatili ispravan oslonac na Allaha subhanahu wa ta'ala, neka dođu u poziciju da budu od onih koji traže sadaku. Zbog čega? Zato što se nisu ispravno preduzeli uzroke koji vode osloncu na Allaha subhanahu wa ta'ala. وقد تقدمت الإشارة إلى بعض الأقوال التي في التفسير قوله تعالى يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب سورة الرعد 39 آية الله سبحانه وتعالى قد غوري الله يتاي كوي što hoće ostavi, a što hoće uništi. Kaže, oko te teme neka smo na drugom mjestu govorili. وَأَمَّا قَوْلُهُ تَعَالَى كُلَّ يَوْمٍ هُوَ فِي شَأْنٍ. Što se tiče Allahovi riječi subhanahu wa ta'ala, a on je taj koji je uvijek, znači nečim se zanima, جل شأنه, قال البغوي, tafsiru, قال المقاتل, نزلت في اليهود هنا قالوا. Da je ovaj ajet objavljen, kada su jevreji rekli, إن الله لا يقضي يوم السبت شيئا فجل شأنه نشم سنزني ما ندان سبته هنا جل شأنه وبيابي كل يوم هو في شأن سفاكيم دانم جل شأنه سنزني ما نزلت في اليهود هنا قالوا إن الله لا يقضي يوم السبت شيئا. قال المفسرون من شأنه أنه يهي ويميت ودونه قصد جل شأنه كيني يست دعو شيب لعوى يسمرسوية ويرزق ويوز دعو بسكربلوية دعو زويسوية نارد أبنزوية درغي ويشفي مريدا دليتشي بولسنو ويفك عانية ويفرج المكروبة ده ولكشا شويكو يقول لك وتشكوشة ويجيب داعيا ده سودا زوبي دوبي ونوكا كوي مولي ويؤتي سائلا يونو كوي تراجي ويغفر ذنبا ده وبرستي غريس جل شأنه إلى ما لا يحصي من أفعاله وإهداته يدرغي ديالا كوي ناتي الله سبحانه وتعالى تيني ريتي في وما أخطع الأبد لم يكن ليصيبه وما أصابه لم يكن ليخطئه ريتي إمام التهابي رحمة الله عليه أونو što znači ne zadesi čovjeka i što mu nije propisano ne može ga stići i obratno ono što ga je stiglo ne može ga zaobići. هذا بناء على ما تقدم من أن المقدور كائن لا محالة. To je na osnovu prethodno rečenog da ono što je odredbom određeno da se mora dogoditi neminovno. ولقد أحسن القائل kaže pjesnik ispravno ما قضى الله كائن لا محالة والشقي الجهول من لا محالة. Ono što je Allah subhanahu wa ta'ala odredio, to mora da se dogodi. A nesretan je onaj koji svoju odredbu kritikuje. Znači, ako čovjek nije zadovoljan sa svojom sudbinom, znači ćemo često one koji ne vjeruju, koji nema imana u svome srcu, pa se često, zašto me Allah ostavio fakirom, zašto mi nije dao ovo, zašto mi nije dao ono, zašto mi ono, pa takva pitanja nije dozvoljena. Moramo biti zadovoljni, trudit se da činimo ono što je hajer i dobro,
a Allah subhanahu wa ta'ala iz mudrosti određuje nekome ovo, drugome ono. قوله وعلى العبد أن يعلم أن الله قد سبق علمه في كل كائن من خلقه فقدر ذلك تقديرا محكما مبرما ليس فيه ناقد ولا مؤكب ولا مزيل ولا مغير ولا محول ولا ناقص ولا زائد من خلقه في سمواته وأرضه أعونه أن الله سبحانه وتعالى يودرد ومدرده وسوما ربه نحن نعم نكوغا كو يوموغوط نسي دمولته فرمتك فرمينك ili staviti nedostatak, znači uskratiti od nečega što je propisano putem odredbe na nebesima niti na zemlji. Hada binaun ala ma taqaddama min anna Allah ta'ala qad sabaqa ilmuhu bil kainat wa annahu qaddara maqadiraha qabla khalqiha. To je ono što je spomenuto prethodno, da je Allah subhanahu wa ta'ala odredio odredbu svim stvorenjima i da upravo se tako mora sve dogoditi. Kama kala sallallahu alaihi wa sallam, قدر الله المقادير الخلق قبل أن يخلق السماوات والأرض بخمسين ألف سنة وأرشه على الماء فقال عليه الصلاة والسلام الله سبحانه وتعالى يودرد بودريديو بريه استوارا نبيسا يزمني نفدسي تهلا دا قدنا أن يقوم بأرش بيو نبدي فيعلم أن الله قد علم أن الأشياء تسير موجودة لأوقاتها استوغا زنام دا أبرا سرس دوغا جا وصلاد ستو مودرد بوم على ما اقتدته حكمة البالغة فكانت كما علم أتوي وصلاد مودرش استوريتي سبحانه وتعالى بطنم i mora se tako dogoditi. Fa inna husul al makhluqati ala ma fiha min gharaib al hikam la yatasawwaru ijaduha illa min alimin qad sabaqa ilmuha la ijadiha. Qala ta'ala ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al latif al khabir. Znači upravo Allah subhanahu wa ta'ala koji je pronik, koji duboko zna hikmetu, mudrost u svim događajima i kako kaže za sebe dželle džalaluhu u objavi sura al mulk 14. ajetu ala ya'lamu man khalaq. Zar ne zna onaj koji je stvorio? Wa huwa al latif al khabir. A on je taj koji je o svemu potpuno obaviješten. وأنكر غلاة المعتزلة أن الله تعالى عالما في الأزل وقالوا إن الله تعالى لا يعلم أفعال العباد المعتزلة ستيك ويسوزنيك لدى الله سبحانه وتعالى زنا ديرس سويه ربوا قال يقول رغبت سبحانه وتعالى سبحانه وتعالى اشتوني إسبرامنا دى الله نزنا ديرا لودي دوكي نوچين تعالى الله وما يقولون الله يوزوي شنو دونك اشتوني كاجو غلوا كبيرا قال الإمام الشافعي رحمة الله عليه قال الإمام الشافعي ناظر القدرية بالعلم فإن أقروا به خصموا وإن أنكروا كفروا فالله تعالى يعلم أن هذا مستطيع يفعل ما استطاعه فيثيبه وهذا مستطيع لا يفعل ما استطاعه فيؤذبه فإنما يؤذبه لأنه لا يفعل مع القدرة وقد علم الله ذلك منه ومن لا يستطيع لا يأمره ولا يؤذبه على ما لم يستطيعه. إمام الشافعي رحمة الله عليه kada bi raspravljao sa kaderijama i slično, koji su upravo zanijekali to da čovjek, znači da Allah subhanahu wa ta'ala je nekoga prisilio na njegovo djelo ili da ne zna šta čovjek čini, kaže naprotiv, Allah subhanahu wa ta'ala je znao šta čovjek, šta je ko mogao da čini, pa je naredio onome što, ono što može da čini, pa ga zbog toga nagrađuje. A onaj ko napusti ono što je mogao, zbog toga ga kažnjava Allah subhanahu wa ta'ala, i Allah je to znao prije i upisao odredbi subhana. Wa idha qila falyalzamu an yakuna al-abdu qadiran ala taghyiri ilmi Allahi li'anna Allah alima annahu la yaf'al fa idha qadara ala al-fi'l qadara ala taghyiri ilmi Allah. Qil hadha maghlatatun wa dhalika anna mujarrad qudratihi ala al-fi'l la tastalzimu taghyir al-ilm wa innama yadhunnu man yadhunnu taghyir al-ilm idha waqa'a al-fi'l wa law waqa'a al-fi'l la kana ma'luman wuqu'ahu la 'adama wuqu'ihi فيمتنع أن يحصل وقوع فعل مع علم الله بعدم وقوعه بل إن وقع كان الله قد علم أنه يقع وإن لم يقع كان الله قد علم أنه لم يقع ونحن لا نعلم علم الله إلا بما يظهر أمين أمجم بدخوش دي الله وزنان سبحانه وتعالى أون يتاي الله سبحانه وتعالى دزنا ديالو بري نقول تسدقودي دالي تسدقودي إلي سنسي دقودي كان الله قد علم أنه لا يقع ونحن لا نعلم علم الله أمين أمجم بدخوش دي الله وزنان وعلم الله مطابق للواقع فيمتنع أن يقع شيء يستلزم تغيير العلم بل أي شيء وقع كان هو المعلوم والعبد الذي لم يفعل لم يأتي بما يغير العلم بل هو قادر على فعل لم يقع ولو وقع لكان الله قد علم أنه يقع لا أنه لا يقع ويشنع أبرو ويكو سبرستو أيها الله سبحانه وتعالى أدرد بي يونم اشتو جل شنو أدردو يكو يقول إذا جل شنو نيزنو naprotiv, da ništa nije skriveno stvoritelju subhanahu wa ta'ala i ako se nešto treba da dogodi, Allah subhanahu wa ta'ala to je znao i zato to upisao.
i da se nije treba odgodi ako ga nije upisao. Znači Allahovo znanje je iznad svega toga i te odredbe koja je vezana za stvorenje subhanahu wa ta'ala. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učisti, da sada upućeni, da nam reći budu korisni inša Allah ta'ala, budemo od onih koji su pokorni i predani Allahu subhanahu wa ta'ala i dunia wal akhir. Evo ga je on razmi. Imam neko pitanje inša Allah da dan ili ja, za jacijsku namada inša Allah bi se nam drago da. Ima neko da nam može spomenuti koje vrste aklam Allah subhanahu wa ta'ala stvorio, znači kalem koji bilježi, koja djela, kalem prvi koji je obilježio sve. Ne, kalem koji bilježi. Ima kalem koji bilježi onaj čovjek kad se rodi, ima taj kalem, to je četvrti, treći kalem, onda kada se... Stvaranje Adama, ali će to sena, ne, i kada je utrobi... Utrobi, onda melek nadahne dušu i... Treći, znači kada je utrobi majke, kada bilježi kalem, i meleki koji bilježi čovječija, četvrte vrsta kalama, aklamul melaike. Kalami s kojima meleki pišu čovječija djela dobra i loša. To počinje od kad? Od kad meleki počinju bilježiti djela čovjeka? Kada se počinje? Puno ljeta. Allah subhanahu wa ta'ala šalje meleke posebno zaduženi da bilježe čovječija djela do smrti. I to je knjizi će biti upisano što je čovjek činio od dobra i od zla, na osnovu tije knjige čovjeku će biti suđeno na sudnjem danu. A do ta će biti, prije ponijac njegov roditelj će biti pitan. Onaj ko brine o djetetu prije uloga, prije, znači, on ima nagradu za to. Koje godine? Znači kad postane punoljetan, nije određena godina. Žena kod hajda prvoga, a muškarac postaje punoljetan, nakon prve polucije. U tom momenta meleki dolaze bilo za djelo. Svijemo. Pitanje? Da li može doba, da sam je njemu što nasi stanu udaljena? A ono što je upisano dogodi se, ali ono da je doba bila uzrokom promjene čovječijog stanja, može, znači ne znači da mijenja potpunosti, nego doba bude uzrokom, sebebom, da ta doba bude da se promijeni stanje, ali to što je prije upisano tako se, da je ta i doba je upisana kao uzrok promjene. Na. A ono stoji što je zapisano tako? Ono što je upisano tako će biti. To je Allahovo ilm, ovdje kod odredbe mnogima, znači, to je savršeno znanje stvoritelja subhanahu wa ta'ala o robu. To ne znači da je ta odredba prisilila čovjeka na vjerovanje ili nevjerovanje. Jer Allahovo sveopšte znanje, sve znajući, Allah subhanahu wa ta'ala znao što se dogoditi i potom se odvija. E to je poimanje, da razumimo to. Nevjernik izabao kufur, ako mu je propisana tako, ali ne znači da ga Allah prisilio na kufur. Kod odredbe mnogi smatraju kao da je odredba, pozivaju se na kadar, istiđađe na kufrihim. Sebi staju za pravo da kažu nama je određeno da ne vjerujemo. Ovaj što ne vjeruje, otko ne zna, on ne zna šta mu je prije upisano. Ali mu je naređeno da u svakom momentu čini ono što Allah voli. Ne smije se pozivati na kader, na odredbu, da bi time čovjek zapostavio djela. Niko ne zna šta je određeno. To je rečeno. To je ilmul gajba. Znači moramo vjerovati da to ima. Da je to upisano. Da ima levhul mahfuz. Da ta djela su upisana, da meleki bilježe, da se tako događa. Da se u skladu s tim što je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio, odvijaju događaji na kod stvorenja su. Sve Allah subhanahu wa ta'ala ništa nije skriveno, da je to sve upisano. Mi ne možemo dok učiti sve te detalje. Ali to je, znači čovjek je kasir, nije sve znaju, se može poznavati sve detalje. A nismo ni zaduženi da, ali po pitanju vjerovanja Allahu odredbu, znači moramo, kad se nešto dogodi, da kažemo kadar Allah, to je odredba. Mašafal. Da ne zbog toga se ne sukobljavamo s tim. Molimo Allaha za oprost ako smo učinili grije, ali kad se već dogodilo, znači nećemo se zbog toga suprostavljati Allahove odredbe. Dijete umre, otac, majka, da? Oddalamo, odredba, eđel. Prihvatamo, kako na takav način ne bi šeitan nam prilazio, da se prkosimo onome što se moralo da dogodi. Da li je vjerodostojan hadis u kojem se kaže da kada čovjek uputi dovu, a znači, odredba je krenula prema njemu, on uputi dovu, ta dova se digne na visinu neba i zaustavi tu odredbu kadera. Do određenog vremena. Da li je to sahih hadis? Allahu alem, nije isključivo, nemam taj izvor, ne znam da hodim na što. Znači, taj kader će se desiti, samo je... Dova bila uzrok. Jest. Znači, da dova... Ostane. Allah subhanahu i ono što mijenja upravo, jeste to. U tom kontekstu da ima hadis nije isključivo. Znači da dova bude uzrokom promjene stanja čovjeku. To je činjenica.
da ova bude najčešće uzrokom, čovjek koji radi zlo, koji radi kako nema, da bude upućen. To nekad dovom obraćaju se Allah subhanahu wa ta'ala, Allah promijeni potpuno stajanje čovjeka. To je najjače oružje nekad. Znači da je dova muhul ibadah, srž, i Allah voli roba koji se obraća. To čovjek, dova bude prekretnica sam. Alehi sveto veselam na Bedru, čitamo noć u dovi. Mušrici došli, da porazi vjernike, da, sakupili se. La Allah šalje meleke, odaziva se dovi poslanika, ali sveto veselam. Ebu Bakr kaže, Allah neće propast oni koji je Allah potpomogao. Zato obraćanje Allahu subhanahu wa ta'ala uvijek, ali dova treba biti. Ovdje ima jedno svojstvo da čovjek se često obraća Allahu kad mu je teško. Kad mu dođe, onda ga trebamo znati za Allaha u dovi i u dobru i u teškoćama. U svakom momentu. E to je ustrajan rob koji zna da stvoritelja u svakom stanju. I onda ako se tako Allahu robuje, ako se tako Allahu obraća, onda i kad dođe do određenih poteškoća, njegova doba bude primljena prije. I Allah subhanahu wa ta'ala onda mijenja stanje na hajr. Iskrenost u dovi je uzrok pobjede i uspjeha. Dova je kao kruna ibadeta. Zato imamo noćni namaz, vitr namaz, dova. U njemu, kad se posebno, zadnja trećina noći. Obraćanje Allahu subhanahu wa ta'ala, kad te niko ne vidi, kad si sam, moliš Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala posebno tad pita ko je taj ko me moli, ko traži oprost, da. Su odabrani trenuci koji Allah otvorio vrata svojim robovima da ga mora i traži. Ko se Allahu istinski obraća, da Allah ga neće vratiti. Ali men tako, onaj ko se Allahu obrati neće ga Allah odbiti. Ali dova ima šartove. Dova ima šartove. I dobi mnogi je stajđilon. Neko moli dobi, želi odmah da bude promjena stajanja. Da, 10, 5 godina, koliko god. Ali ako je dova ispravna, moli Allah, Allah će, inša Allah, odazvati se robu koji ispravno. Nekad je od mudrosti da Allah ju eđilil ne tiđe. Da Allah odgađa rezultate dove. Da bi ti još više ustrajao kako bi svoju dušu još više približio u ibadetu i predanosti Allah. Ne. Allah. Dao bi dva. Između vezana i kameta. Kad je najbolji vakat? Kad kiša se spušta s neba. Kad smo u borbi, kad smo u Mekki na hađu. Znači to su momenti kad treba posebno Allahu se obraćati dovom. Zadnja trećina noći, onom kome je nepravda učinjena isto njegova dova, musafir, putnik, njegova dova ima posebno mjesto. Ostać, ne. Allahog. Allah subhanahu wa ta'ala treba, Allah subhanahu wa ta'ala, se malo obraćaju, malo mole Allah subhanahu wa ta'ala. Malo iskreni robovi. Khalilun min ibadiyya shakur. Opisi objav, malo iskren, zahvalni hrabo. Znači da se zahvalni Allah subhanahu da ga mole, na svemu što mu da bude zadovoljen s tim. Da Allah subhanahu wa ta'ala sigurno mijenja stanje i olakšava robu. Sabakumullah. Budete u dersovima išta, koji bi ga stana u četvrtak, sara ovo, išta su da bude s nama. Mi smo određeni dogovore sa Međlisom i sa Muftisom Sarajevskim kroz dijalog, znači da nemaju pravo mesdžide zatvarati, dersove uskraćavati, nego da moraju oni držati dersove, da će Allah pitati tom sudnjem danu što su u kancelarima sjedili. Na tekst napisan su, to ćemo mi ćemo pročitati u Sarajevu. Ako se časovi nastavi dalje to, neće se. Biti dersove, znači bit će predavno. Neće biti. Nema to zeleno crveno. Allah da je. Ne tražimo odmiri, samo nama je drago da i možemo reći da, znači, jer oni su krivo pojmili svatanje mesdžida. Mi imam lično, na tom nivou, znači, a nama nije stalo da se izolijemo, da pravimo bedem između nas i vas. Samo to je ispravno. Nama nije stalo da se džamije, da bude privatna kuća, niti imamo vlasnik džamije, niti ja, niti na Allahove kuće su Allahovim robovima date na usluge, na ibadet i na učenje i pručavanje islama. A to sprečava taj sa strahom smije ulazi. Nakon iskušenja i svega, svijetan je stalo da ljude odvrati od Allahove kuće. Da Allahove kuće budu prazne, da nema knjige, da nema, da im zvede na ulici, da lutaju, ne da kuće. A ovakav kupljanja, čovjek se imanski zaštiti od zabude i ima potrebu
osjeća onda kako je bliži ahiretu, kako ovaj svijet postoje. I na kraju šitan je poražen onoga roba koga Allah dovede ovako da bude, da on bere plodove krupne, bori se sve za, znači da ga Allah sačuva od lutanja, čije srce bude u ovakvim sjeli. Allah mu omili iman, omili mu namaz, omili mu ibadet, osjeća kasnije, zamrzi strast, zamrzi, znači, gaflet, probudi ga, ne spava puno, vraća se Allahu istinski, da bude u predanosti stvoritelju subhanahu wa ta'ala. Jer ibadet je svrha čovjekovog bitićanja. A mescid je najpreći da bude oživljen ibadetima. A od najbolji ibadeta je sticanje znanja. Najbolji ibadet.